Uslijedit će i nova zaduženja. Vlada Republike Srpske će na aukciji, koja će se održati utorak 22. novembra, pokušati da se zaduži za novih 30 miliona maraka emisijom trezorskih zapisa. Ovom aukcijom ukupno zaduženje Republike Srpske putem Banjalučke berze popeće se na 386 miliona maraka. Ekonomisti i opozicija upozoravaju da će se trend enormnih zaduženja nastaviti. Trend nekontrolisanih zaduženja ne posustaje. Republika Srpska je u ovoj godini već imala 4 aukcije trezorskih zapisa kojima se zadužila za oko 107 miliona maraka. Sa aukcijom koja će tek biti održana, zaduženje će iznositi 137 miliona. Pored zapisa, Srpska je imala i 7 emisija dugoročnih obveznica kojima se zadužila 249 miliona maraka. Tako će ukupno zaduženje na ovaj način dostići brojku od 386 miliona. Sve ovo ukazuje, kažu ekonomisti, da budžet ne može da funkcioniše bez zaduženja. Svaki put, dakle, kada se ponovo zadužujete, raste, dakle, nepovoljnost tog zaduženja. I sve je teže naći nekada kreditore, dakle, da održavaju isto. Zašto je to tako? Budžet se jednostavno ne planiraju na način da budu razvojni, naravno djelomično socijalni, već prije svega da zadovolje potrebe budžetskih korisnika i da se non stop, dakle, prate ta politička obećanja. Tu, nažalost, dakle, ima visoku cijenu, ta cijena upravo jeste dodatno zaduživanje. Posebno je zabrinjavajuće što Republika Srpska i u sljedećoj godini namjerava da nastavi sa zaduživanjem istim tempom. U Narodnoj skupštini nedavno je glasovima parlamentarne većine prihvaćeno da se Republika Srpska dugoročno, kratkoročno i kroz garancije može zadužiti do iznosa od skoro 2 milijarde maraka novih obaveza. Mi u 23. vraćamo 1.148 miliona. Predlog za zaduženje, za dugoročno zaduženje, 1.080 miliona maraka, što znači da negdje 68 miliona manje se zadužujemo nego što vraćamo. Vidovićeva dug od preko milijardu maraka koji dospijeva sljedeće godine, kažu predstavnici opozicije, pominje kao brojku za koju je odgovoran neko drugi, ne pominjući da je najveća stavka iz tog duga posljedica, kako navode, petogodišnje netransparentne emisije obveznica na Bečkoj berzi. Jednostavno to je rezultat te činjenice, a i činjenice da se taj budžet nekako iz godine u godinu pravi na isti način, ne mijenjaju se politike, zadovoljava se onaj minimum potreba budžetskih korisnika i to im se predstavlja kao maksimum, odnosno vlada to uvijek predstavi, znate, ovo je najbolje što se moglo, ovo je u nemogućim uslovima, ovo je u uslovima ogromne političke nestabilnosti, a koju su oni kreirali, ovo je u uslovima u kojima je ovo najbolje što se moglo, a sve te negativne uslove su zapravo sami oni stvorili, sami oni kreirali svojim pogrešnim politikama. Kreiranje budžeta u kojem će biti nastavljeno nekontrolisano zaduženje, kažu ekonomisti, bilo je očekivano jer se njegova struktura, kako smatraju, u najvećoj mjeri bazira na potrošnji. U našem strukturi prihoda budžeta 95% učestvuje potrošnja, odnosno učestvuje indirektni porezi, prije svega PDV, akcize, takse, a samo sa 6% učestvuje proizvodnja, odnosno učestvuju direktni porezi, porezi na dohotke građana i porezi na dobit korporacija. I onda je logično da kada budžet se podmiruje iz potrošnje, da se onda i ulaže u potrošnju, da se povećava potrošnja, jer potrošnja hrani budžet. Prije samo nekoliko mjeseci u predizbornom periodu, kažu ekonomisti, iz budžeta Republike Srpske je kroz bespovratne pomoći stanovništvu novac neplanski rasipan, što je ispraznilo budžet, pa su nova zaduženja bila očekivana.